što ima Atletik, a onda tko zna što će se dogoditi. Meni se učinilo da je prekršaj bio na Budimiru, možda sam pogriješio. Svaki će igrač kada osjeti i ole jači kontakt u 16-tercu pasti. Bio je to Trajkovski s Jurijem Berčićom 2017. Bio je kontakt, bio je pokret noge Jurija i to je svakako puno više za penal, barem po meni, nego što je bila ona prva situacija koja je donijela najstrožu kaznu. Budimir ima priliku zabiti. Sve jedno nam je tko će ovdje pobijediti, ali bismo voljeli da Ante Budimir zabije, da dođe do svog 10. gola u La Ligi. Nema baš puno debitanata u španjolskom prvenstvu koji su upisali 10 golova u svojoj prvoj sezoni. Velika koncentracija za Budimira, čeka sudac potvrdu VAR sobe. Da vidimo Budimir i Budimir.